الشرط السابع من شروط الصلاة استقبال القبلة استقبال الكعبة. سيدمي شرط الشرط طبعا نمازه يدس أكرم بين كيبو يدس أكرم بين كعبة. لا بد يستقبل الكعبة. Obaveza je da se okrenem prema Kabi. Fil fariza u fil nafila. I u obaveznom namazu farzu i u dobrom namazu. Illa nafila faqat, salata nafila faqat fi safar yasih an yusalli haythu tawajjahat bihi ad-dabba aw ar-rahila aw al-qitar aw as-sayyara aw at-tahira. An-nafila faqat. I osim u slučaju kanjanja dobrog namaza dok je na putu dozvoljeno je da se okrene u onom smjeru gdje se okrene njegova jahalica ili auto ili voz ili avion i slično. Na, znači, šart الثامن من شروط الصلاة دخول الوقت فلا يصح أن يصلي قبل الوقت ويحرم تأخير الصلاة عن وقتها. Osmi šart je ulazak namaskog vremena i nije ispravno se kanja prije vremena i tako isto nije ispravno i dozvoljeno odgađanje namaza van njegovog vremena. نعم الشرط التاسع من شروط الصلاة والأخير. Zadnji i deveti šart ispravnosti namaza je ستر العورة أو أخذ كامل الزينة في الصلاة. Prekrivanje avreta ili uzimanje ukrasa tokom namaza. Al mar'a tastur jami' al badan illa wajha fi as-salah. Žena pokriva svo svoje tijelo tokom namaza osim lice. Wa ar-rajul yastur min as-surra ila ar-rukba. A čovjek obavezan mu je da pokrije ono što je između pupka i koljena. Ma istihbab satr al-atiqain wa akhd kamil az-zina fi as-salah. Uz pohvalnost da pokrije ramena i da obuče lijepu odjeću tokom namaza. Indana iskal akthar ma yakun fi man yusalli fi al-bintal indama yarka' aw yasjud. إذا تنكشف العورة من الخلف تكون الصلاة باطلة والله أعلم. Najveći problem po pitanju avreta je onaj koji kanja u pantogama je da kada ode na ruku ili seždu da se otkrije donji dio leđa i time dio avreta pa tako da može biti njegov namaz pokvaren. Toga se treba čuvati. Allah najbolje zna.